Pokret socijalista održao je predizborni skup u Beogradu pred više od 6.000 svojih pristalica, na kome su istakli da su najlojalniji koalicioni partner vladajuće Srpske napredne stranke i politike Aleksandra Vučića. Ovom skupu prisustvovali su i simpatizeri i članovi opštinskog odbora Lazarevac. Pokret socijalista postoji više od 10 godina i svakim danom mi se sve više i više širimo. Dolaze nam nove pristalice koje se priključuju našoj stranci. Stranka nam se uvećava i svakim danom bit ćemo sve konkurentniji i ozbiljniji. Još jednom da podsjetimo da smo mi koalicija sa našim koalicijnim partnerima, SNS-om, i pozivam sve građane da glasaju za broj 6 za predsjednika Vučića i za broj 1 gdje smo i mi kao koalicija na listi. Predsjednik Pokreta socijalista Aleksandar Vulin istakao je na skupu da samo ubedljiva pobjeda Aleksandra Vučića na izborima 3. aprila garantuje mir i stabilnost naše zemlje i pozvao sve građane da izađu.